Opština Stara Pazova i ove godine rešila je da nagradi rad, trud i talenat učenika koji su se istakli svojim dostignućima u protekloj školskoj godini. Ove godine u 9 osnovnih škola, gimnazije, ekonomsko-trgovinskoj, tehničkoj i školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, Staropazovačka opština ima 76 učenika nosioca Vukove diplome. Među njima nalazi se i 15 učenika đaka generacije, a sve ukupno nagrađeno je više od 250 đaka. Opština Stara Pazova naravno ponosna na ovoliki broj uspešnih učenika, uspešnih mladih ljudi koji su naravno budućnost naše opštine. Naravno mi želimo da svake godine bude što veći broj mladih, obrazovanih ljudi u našoj opštini koji će ostati ovde da žive i da rade. Ova inicijativa ima za cilj da podigne svest o važnosti obrazovanja i ulozi koju đaci imaju u društvu. Nagrađivanjem izvrsnosti opština Stara Pazova šalje poruku da se rad i trud prepoznaju i cene. Trebalo naravno dosta truda, dosta rada, ali opet evo na kraju se sve to isplatilo, što mi je vama drago. Osjećam kao da se neko brine i srećan sam zbog toga. Svaki od uspeha sa mnogobrojnih takmičenja, pored marljivosti i truda učenika, svakako upotpunjava rad i posvećenost njihovih mentora, a ove godine za svoje zalaganje, pohvalnicu i vrednu novčanu nagradu dobilo je njih 87. Znači, samo iz razloga da nastavimo tim putem gde smo stali, znači da radimo nešto kako treba i nadamo se da ćemo sledeće godine imati još veći broj dece. Ove godine je to konkretno iz oblasti karate, školskog sporta, karate, troje takmičara, Jovan Vagić, Nikola Tasić iz osnovne škole i Marija Eraković iz ekonomske trgovačke škole. Tradicija nagrađivanja najboljih đaka i nastavnika pred početak nove školske godine predstavlja primer dobre prakse i važan podsticaj za sve učenike i nastavnike u opštini Stara Pazova. Nagrađeni đaci i nastavnici postali su uzor i inspiracija za sve ostale, dok je opština pokazala svoju podršku i brigu o obrazovanju mladih ljudi.